Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Pokojnice svjetovo Gospodu počiva upravo na ovome divnome i svjetlome, nebeskome, nebozemnome prazniku Vaskrsenja. Identitet naše vjere se crpi i proizilazi upravo iz Vaskrsenja, a ne iz nekih rituala i nekih običaja za koje mislimo da se na njima zasniva identitet naše vjere. Naša vjera je upravo ovo, Vaskrsenje. To znači da dobrota i vrlina nisu uzaludni, da istina i pravda i ljubav na kraju krajeva se ne završava sa grobom, niti je to posljednja stanica, nego Vaskrsenje daje smisao svakome dijelu našem dobrom u našem životu i svima našem uopšte postojanju. Zato se radujte danas, Hristos vaskrse i radost nam donese. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse!